sad je ista priča. I sad neće da interviraju, sad su loši, su jako loši. Da igraviš tu sad, da si gledao zadnje. Jesu loši si igrao. Ne, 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 te će treniraju, on je mali laki, odličan, bio on borben, bio. Da, sad ne trenira, neće trenira, počeo da radi. Kovilovo je bolje igralo drugo polovreme, Kovilovo je po drugom gore broju i dobio. Da, volim. Dobro je pročeo. Da, realno. Neće, staj ovo! Yeah!
Yeah.
lopta, čista lopta, evo. Osim što ga zgazio, ništa drugo nije uradio. Pa Joki nije. Sa vaše tačke gledišta nije. Pa da, vi ste videli da nije. Ja sam
Hey! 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 H
ajde, svira. Ajde,
Thank you.
Oni su
Jebo te mlađo, primi loptu. Majku, hvala Bogu više. Pa rešo, ne rešo, predvijek.